Srbija je jedina država u regionu koja nema zakon o javno-privatnom partnerstvu, tako da se o ovom investicionom modelu samo priča. Da li je to pravi razlog što se još uvijek javni budžeti ne udružuju sa privatnim novcem u projektima od javnog interesa? Pitanje je bez odgovora. Još je Maršal govorio svojim rukovodiocima što se držite zakona kao pijan plota, a i mnogi današnji su ispod tog šinjela stasali u političare ili tajkune. Zato se i Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj čudi što se hrabrije nadležni ne otisnu u ovo partnerstvo. Kažu u Hrvatskoj ima zakon, ali osim sportske hale Arena, malo gde je bilo uspešno, jer je, dodaju, preregulisano. Ova, ali i druga otvorena pitanja upućuju na to da među ključnim igračima nema dovoljno interesa da javno-privatno partnerstvo zaživi, jer partikularni interesi mogu se zadovoljiti i običnim ortačkim, kumovskim, burazerskim i drugim kombinacijama, gde je i vuk sit, ali i ovce na broju. Postojeći zakoni koji regulišu ekonomsku oblast, saznajemo nedavno u ispovestima pojedinih tajkuna, sasvim su komotni da sve bude regularno. Nosioci javnih interesa pored zakonodavne vlasti, odnosno republike, su i lokalne samouprave, gradovi i opštine, a one su prve na udaru zahteva građana za novim infrastrukturnim objektima i kvalitetnijim komunalnim uslugama. Opština Inđija, pored toga što je bila domaćin skupa koji je promovisao javno-privatno partnerstvo, napravila je nekoliko koraka koji u širem smislu vode u tom pravcu. Agencije za ruralni razvoj, informacione tehnologije i ekonomski lokalni razvoj pružaju ruku privatnim partnerima, inače nastale su iz dela opštinske uprave i gurnute na tržište. Kako obećane investicije iz javnih budžeta nikada nisu u potpunosti sigurne, uverili smo se povodom univerzijade i nove sportske hale, javno-privatno partnerstvo može biti alternativa. Posebno kada je sa skupim sportskim objektima, na primjer, otvoren i problem profitnog upravljanja. Naravno, ideja je uvijek više od novca, ali je od posebne važnosti da se učešće privatnog kapitala ne shvata kao pomoć javnom sektoru, već legitiman put do profita. Inače, model javno-privatnog partnerstva poznat je još u Rimskom carstvu, a u Europi se intenzivnije razvija početkom 90-ih. Prema podacima Evropske investicione banke, prošle godine u Europskoj uniji u ovakve projekte uloženo je preko 15 milijardi evra.